Jedan od najvažnijih datumskih spomena u životu naše opštine smešten je u 27. novembar, tada se sećamo onih koji su svoje živote utkali u istorijske osnove. Delegacije Skupštine opštine položile su vence na spomen obeležje u Raški, Baljevcu, Biljanovcu i Jošaničkoj banji. Svečanu sednicu Skupštine opštine Raška otvorio je njen predsjednik Radenko Cvetić, koji je pozdravio načelnika Raškog okruga, predsjednike susednih opština, predsjednike opštine Raška iz ranijih saziva, predstavnike Srpske pravoslavne crkve, Vojske Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova, predstavnike nevladinih organizacija, preduzeća i ustanova, kao i sve ostale prisutne. Jovan Čorbić, predsjednik opštine Raška, pozdravljajući prisutne na svečanoj sednici Skupštine opštine, je naglasio da je 27. novembar simbol koji povezuje pretke i potomke, a da se opština Raška ima čime ponositi. Dobitnicima priznanja povodom dana opštine Raška poželeo da ih sa ponosom prime. Današnji dan je poseban dan za građane Raške i svim onima koji će na današnji dan dobiti posebno priznanje, želim da to zauvek ostane u sećanju i da to bude nešto što će ih sećati na kompletan istorijat jednog grada i jednog naroda, ne samo na ovaj trenutak. Želim da sa dostojanstvom nose onu nagradu koju danas ponesu odavde, želim da svojim delima i svojim tragom povećaju vrednost i uvećaju vrednost nagrade koju danas dobiše. Opština Raška svoje javno priznanje dodeljuje u obliku novembarske nagrade Opštine Raška, zahvalnica i novčanih nagrada. Za višestruke zasluge u implementaciji razvojnih aktivnosti u Opštine Raška, novembarska nagrada dodeljena je programu Evropskog partnerstva sa opštinama, skraćeno PROGRESU. Izvinjavajući se što nakon 7 godina rada u Srbiji ipak govori na engleskom, Graham Tindall je naglasio da je u proteklim godinama opština Raška odradila programe koji su na nivou mnogo većih opština. Istakao je da je ova nagrada obavezuje i da se nada da će se u budući raditi još bolje. But the European Union which funds this program does a lot of work in the development U ime donatora Evropske unije, Švajcarske vlade i vlade Republike Srbije, Tindall se posebno zahvalio što se ne bavimo isključivo politikom, već i razvojnim projektima. Zahvalnice Skupštine opštine Raška za 2012. uručene su Boži Glavonjiću, parohu Srpske pravoslavne crkve u Rudnici, za zasluge u obnovi crkve, crkvene porte i izgradnje crkvenog doma, zatim Sekuli Pekoviću za nesebično angažovanje u Udruženju ratnih vojnih invalida, ali i u svim aktivnostima u svojoj mesnoj zajednici. Zahvalnicu za 2012. godinu povodom dana opštine Raška dobili su i zaposleni u apotekarskoj ustanovi u Raški za dugogodišnji predusretljiv i ljubazan rad sa pacijentima. Zahvalnicu opštine Raška dobila je i Ljiljana Nešović, glavna sestra neurohirurgije Kliničkog centra u Beogradu, za nesebičnu pomoć svim građanima opštine Raška, svojim zemljacima kojih su imali ugroženo zdravlje. Drago mi je da se danas nalazim na ovom našem zajedničkom svečanom činu, malo sam uzbuđena, oprostite mi, želim svima vama da se zahvalim koji ste mi dali podršku. Istovremeno želim da se zahvalim svim kolegama iz Kliničkog centra Srbije koji su me podržali kad je trebala pomoć, zaposlenima na neurohiruškoj klinici, kolegama koji su tu iz Kliničkog centra danas sa mnom, želim da se zahvalim na moralnoj podršci, a ujedno želim da se zahvalim i mojoj deci koja su bila pokretačka snaga za sve što sam danas radila, do danas radila i što sam činila za Rašku, jer ja sam srcem i dušom Raščanka. Ova zahvalnica me obavezuje još više na dalje da je to da sarađujemo i bilo kada i bilo gde i na bilo kom mestu, ja sam tu za vas. Odlukom odbornika Skupštine opštine Raška novčana nagrada u iznosu od 20.000 dinara dodeljena je hraniteljskoj porodici Golubice i Milana Petrovića za dugogodišnje bavljenje staranjem i zaštitom dece bez roditeljskog staranja i Boginji Suhanov, učiteljici u penziji iz Jošaničke banje, za dugogodišan uspešan rad sa generacijama iz Ploča, Rakovca i Jošaničke banje. U drugom delu svečane sednice Skupštine opštine Raška povodom 27. novembra, dana opštine, učestvovali su umetnici Miloš Beljaković, Jovica Mutavđić, Anja Pavlović, Nevena Popović, muška pevačka grupa Kuda Raška i vatrogasni duvački orkestar iz Kraljeva.
Na kraju svečane sednice predsjednik opštine Raška Jovan Čorbić pročitao je pozdravni telegram premijera Srbije Ivice Dačića. Jer upravo nam je stigao telegram od predsjednika vlade Republike Srbije u kome svim građanima Raške čestita dan grada, dan opštine, želi puno uspeha u radu i dobro zdravlje svima. U redovnom večernjem terminu na programu televizije Raška večeras možete vidjeti snimak svečane sednice Skupštine opštine.